Dobroveč, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Put od Stare Pazove do centra Vojke od danas je zbog radova zatvoren za saobraćaj. Prema informacijama od izvođača, rekonstrukcija je planirana da se završi u narednih 20 dana. U ovom momentu zatvorena je trasa između nadvožnjaka i centra Vojke, ali će se uskoro radovi proširiti i na deonicu od restorana Putnik do nadvožnjaka. Za vreme radova mole se vozači da koriste alternativni pravac od bazena u Novoj Pazovi do centra Vojke. Radovi na ovoj deonici počeli su krajem marta i deo su velike rekonstrukcije putne mreže Stari Banovci, Nova Pazova, Vojka, Krnješevci. Nakon završetka puta za Vojku, radovi se premještaju na deonicu od autoputa E75 do bazena u Novoj Pazovi. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem saopštilo je da će putnike koji putuju za Vojku primati na autobuskom stajalištu Dunav i preko Nove Pazove pored bazena prevoziti do centra Vojke. Uređenje putne infrastrukture u opštini Stara Pazova prioritet je u ovoj godini, a koliko je opština razvijena dokazuje činjenica da je u projekat rekonstrukcije lokalnih puteva uloženo čak 980 miliona dinara, što predstavlja najveću investiciju u istoriji opštine Stara Pazova. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić sastala se sa predstavnicima udruženja Žita Srbije, a tema sastanka bio je izvoz žitarica i uljarica. Prioritet je da snabdevenost domaćeg stanovništva svim neophodnim namirnicama ostane sigurna u narednom periodu, poručila je premijerka. Istakli su da su najveći izazovi sa kojima se u ovom periodu susreću logističke prirode, te da je prioritet da administracija kvota bude što jednostavnija kako bi izvoz bio što efikasniji. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović sastao se danas sa ambasadorom Egipta Beselom Salahom na njegov zahtev i razgovarao je zainteresovanosti Egipta za uvoz srpske pšenice, kukuruza, suncokretovog ulja i jabuka, saopštilo je ministarstvo. Ministarstvo je navelo da Srbija ima dovoljno žitarica i ulja za izvoz i podsjeća da je pre 2 godine obezbedilo dozvole za izvoz žitarica u tu zemlju. Rok za podnošenje zahteva za nabavku traktora iz IPARD programa ističe danas, objavila je Uprava za agrarna plaćanja pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. U pozivu za podnošenje zahteva objavljenom u februaru navedeno je da se zahtevi podnose do 22. aprila, ali pošto je ovaj datum bio neradni dan, prijave se pojašnjavaju u upravi mogu podneti još danas. Obveznici koji ne poštuju zakonske propise i nakon utvrđenog roka, odnosno od 1. maja, ne počnu da izdaju validne fiskalne račune, bit će sankcionisani, saopštila je danas Poreska uprava. Poreska uprava navodi i da će se sankcije sprovesti shodno odredbama Zakona o fiskalizaciji. U godini značajnog jubileja, kada udruženje Živimo zajedno obeležava 25. godišnjicu, u Golubinačkoj oazi upriličeno je celodnevno druženje posvećeno Danu planete Zemlje i osobama sa smetnjama u razvoju. Takmičenje u pravljenju strašila, farbanje ograde, sađenje cveća, reciklaža, tucanje jajima, šah, košarka, stoni tenis, likovna radionica, takmičenje u spremanju kotlića, muzičko-zabavni program samo su deo aktivnosti koje su u životnoj i radnoj zajednici okupile preko 100 gostiju. I ove godine praznik je obeležen u prirodi i po lepom vremenu, što je omogućilo roditeljima da obezbede kvalitetniji i sadržajniji dan za svoju decu. Oazu u Golubincima posetila su i deca iz Zvečanske, kao i brojne komšije, meštani, donatori i predstavnici institucija koje podržavaju razvoj samostalnosti u životu i radu osoba sa invaliditetom u prirodnoj zajednici. Kut Branko Radičević iz Stare Pazove sinoć je već po tradiciji održao vaskršnji koncert. Praznik nad praznicima, Vaskrs je dan radosti i veselja, a upravo veseli, razigrani i srećni bili su članovi ovog društva na tradicionalnom vaskršnjem koncertu, okupljeni u cilju očuvanja tradicionalnih vrednosti. U jedno i po časovnom programu su nastupile mlađa i starija dečija grupa, pripremni i prvi ansambl pevačke grupe, solisti kao i narodni orkestar.
Nizale su se igre od Srema do Leskovca, koje je mlađa dečija grupa izvela premijerno, zatim igre iz Pčinje, Resave, Vlaške igre, a koncert je završen zajedničkom koreografijom kada su na scenu zajedno stali svi učesnici. Publika željna ovakvih programa tražila je igru na bis i na kraju niko nije skrivao zadovoljstvo. Vaskršnji koncert Kuda Branko Radičević je prvi u godini jubileja u kojoj su planirana mnoga gostovanja i nastupi, a glavni koncert povodom 50 godina postojanja bit će po tradiciji u decembru. Prema najavama iz EPS-a, sutra u Novim Banovcima planirano je isključenje struje od 13 do 14 časova u sljedećim ulicama. Svetosavska od brojeva 145 i 158 do kraja ulice, Pinkijeva, Partizanska od brojeva 92 i 75 pa do kraja ulice, zatim ulica Save Šumanovića, Karađorđeva, Bosanska, Burgena, Branka Ćopića, ulica Cara Dušana, zatim Krešina, Ljubomira Štekovića, Zemunska od brojeva 1 i 2 do brojeva 62 i 73, zatim Radnička ulica od brojeva 1 i 2 do brojeva 28 i 23, Vrtlarska i ulica Veljka Vlahovića. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas proslavljaju treći dan Vaskrsa, Vaskrsni ili Svetli utorak. Na Vaskrsni utorak nastavlja se proslava najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa u crkvenim bogosluženjima i domovima pravoslavnih vernika. Službe u crkvi su na Vaskrsni utorak iste kao i prethodna dva dana. Svetla nedelja ili Vaskrsna smatra se kao jedan dan Vaskrs, pa se cela sedmica tretira kao jedan neprekidni dan. Prema verovanju, to tokom tri vaskršnja dana vernici treba da dele radost sa svojima najbližima, a oni koji se o to ogluše prkose Bogu i Hristu. Sutra jače na oblačenje koje će ujutro i prepodne na severu, a do kraja dana i u ostalim predelima uslovljavati mestimično kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom uz umereni jak severozapadni vetar i pad temperature. Najniža temperatura bit će od 6 do 11, najviša dnevna od 18 do 25 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.